Muslimanski vernici sutra slave Kurban Bajram koji dolazi 2 mjeseca i 10 dana nakon Ramazanskog Bajrama. Za ovaj blagdan posebno je to što se prinosi žrtva Kurban, a meso se deli porodici, prijateljima i osobama slabijeg imovnog stanja. Kurban Bajram se naziva i hadžijski jer muslimani iz cijelog svijeta odlaze u Meku kako bi obavili jednu od 5 temeljnih islamskih dužnosti – hadž. Prema takvimu islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, prvi dan Kurban Bajrama je sutra, a Bajram namaz će se klanjati u 5 sati i 50 minuta. Mešihat islamske zajednice u Srbiji obaveštava vernike da će centralna bajramska svečanost biti održana u subotu 9. jula u islamskom centru Gazilar, odakle će se vršiti direktan televizijski prenos putem Radio Televizije Srbije i Sandžak Televizije. Bajram namaz će predvoditi i bajramsku hudbu održati predsjednik Mešihata muftija Mevlud Efendija Dudić. Od sabaha do bajram namaza biće upriličen prigodan bajramski program. Predbajramsko uređenje Novog Pazara i dalje traje. Uređuju se groblja, čiste se i peru ulice, uređuje kompletno zelenilo u gradu. Članovi Foruma mladih Sandžačke demokratske partije nastavljaju farbanje ograde na groblju Gazilar. Mi smo kao i svake godine odlučili da na neki način učestvujemo u obeležavanju samog praznika. Ove godine Sandžačka demokratska partija, odnosno Forum mladih, je odlučio da to bude na jedan malo originalniji i kreativniji način. Odlučili smo da, pošto gradska čistoća održava naša groblja svakako redovno pred svaki bajram, mi smo odlučili da im pomognemo u vidu toga da ofarbamo ogradu koja se nalazi jedan deo, tačnije pošto je zaista ograda veća na ovom groblju, jedan deo ograde koji je najviše oštećen, da ofarbamo i da eto malo pomognemo nekim našim dijelom da sam dolazak na mezarje bude, da kažem, da građani vide da smo brinuli o tome kako će se i ovdje osjećati. Skupština Albanije usvojila je rezoluciju u kojoj se osuđuje genocid u Srebrenici, a za nju je glasalo svih 113 poslanika prisutnih u sali. Naziv rezolucije glasi u spomen žrtvama genocida u Bosni, prenosi Albanian Post. Nacrt rezolucije podneli su vladajući socijalisti, a rezolucija jasno izražava stav Albanije u vezi kažnjavanja ratnih zločina kao i sankcionisanja država koje ih negiraju, izjavio je šef poslaničke grupe socijalista Tauljant Bala. Putem video linka albanskim poslanicima se obratio član predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović, koji je zahvalio za rezoluciju. Polaganjem cveća i učenjem dove na mezarju šehida, delegacije Bošnjačkog nacionalnog vijeća i opštine Tutin obeležiće 100 godina od zločina u Starčeviću nadomak Tutina. Programom je predviđeno oklanjanje džume namaza u Starčeviću, a nakon toga i obraćanje meštanina Rama Rizvanovića, predsjednika opštine Tutin Saliha Hota i predsjednice Bošnjačkog nacionalnog vijeća Jasmine Curić. Sindikat nezavisnosti, rukovodilac Odeljenja za inspekcijske poslove Gradske uprave grada Novog Pazara, upućuju javni protest državnim organima, policiji i tužilaštvu zbog, kako navode, neadekvatne reakcije u postupcima napada na službena lica sa javnim ovlašćenjima tokom vršenja službenih radnji. Ukoliko se ovakva situacija nastavi, upozoravaju, bit će prinuđeni da organizuju javni protest u centru grada jer im je, kako navode u saopštenju za javnost, bezbednost na radu ozbiljno ugrožena. Novi zakon o saobraćaju donosi trajno oduzimanje vozačke dozvole i vozila. Direktor Komiteta za bezbednost saobraćaja Damir Okanović kaže da je krajnje vrijeme da pooštrimo sankcije. Bojim se da postojeći represivni sistem ne može da odgovori na toliku količinu pijanih vozača i da je krajnje vrijeme da pooštrimo sankcije. Dakle, mislim da je neophodno za one koji ponavljaju prekršaj i koji imaju veliku količinu alkohola u organizmu, pre svega da se izriču zaštitne mere obaveznog lečenja, sa druge strane da primenimo sankciju koja već postoji u mnogim državama Evrope i svijeta, a to je trajno oduzimanje vozila. Osvajači zlatnih medalja, članovi bokserskog kluba Novi Pazar, bokserskog kluba Dandi i članovi sportskog udruženja borilačkih sportova Novi Pazar bit će danas gosti gradonačelnika Nihata Biševca. Prijem u njihovu čast bit će organizovan u sali za sednice gradske uprave. U Sandžaku danas pretežno oblačno i svežije sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, lokalno i obilnim padavinama. Vetar slab i umeren. Jutarnja temperatura od 13 do 18, najviša dnevna od 19 do 26 stepeni. U Novom Pazaru oblačno sa kišom, jutarnja temperatura 14, maksimalna dnevna do 22 stepena.